Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala i zahvala pripadaju Allahu uzvišenom, stvoritelju i gospodaru svih svjetova, milostivom samilosnom vladaru sudnjega dana. Zahvalu mu upućujemo na mnogobrojnim blagodatima kojima nas daruje, posebno na blagodati dini Islama i na blagodati Mubarek mjeseca Ramazana i svih oni ljepota koje uživamo, evo hvala Allahu uzvišenom u ovom Mubarek mjesecu. Neka su salavati i salami Allahovom poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici, uzoritim ashabima. U 19. smo džuzu Kur'ana časnog. Kroz naše mukabele družimo se sa časnim Kur'anom i danas smo, hvala Allahu dželešanuhu, proučili 19. džuz. Džuz koji nam donosi 3 kur'anske sure. 2 djelimično i 1 u potpunosti. Djelimično su to sure El Furqan i En Neml, a u cijelosti je to sura Eš-Šuara. Nalazimo se pri kraju druge trećine mjeseca Ramazana, one trećine koja simbolizuje Allahu dželešanuhu oprost, a pred trećinom smo koja označava spas od džehennema i džehennemske vatre. Prilika je ovo, a i ovaj 19. džuz nas uči jednoj dovi. Dovi koju će uputiti nevjernici kada ugledaju meleke. Oni će naime učiti dovu: Bože, sačuvaj nas. Hvala Allahu dželešanuhu što nas je počastio dinom i imanom i što nas je počastio da evo sad, dok još nismo ugledali meleke, možemo da učimo ovu kuransku dovu. Allahumme eđirni minan nar. Allahu naš, sačuvaj nas od džehennemske vatre. Neka nam posljednja trećina mjeseca Ramazana bude da što više učimo ovu dovu, da što više Allaha dželešanuhu molimo dok imamo prilike i dok imamo šanse, da ne dođemo možda u onu situaciju kada ćemo se kajati zato što nismo vrijeme posebno Ramazana i njegov bereket iskoristili da zaslužimo kod Allaha dželešanuhu oprost i da kod Allaha dželešanuhu zaslužimo spas od džehennema i džehennemske vatre. Ovaj 19. džuz na njegovoj prvoj stranici, a u 32. ajetu sure El Furqan, uzvišeni Allah kaže: Oni koji ne vjeruju govori, trebalo je da mu Kur'an bude objavljen čitav i odjednom, a tako se objavljuje da bismo njime srce tvoje učvrstili i mi ga sve ajet po ajet objavljujemo. Interesantno je, braćo i sestre, da su oni koji poriču istinu uvijek dolazili sa nekim zahtjevima, uvijek dolazili sa nekim željama, a što nije ovako ili što nije onako. A Allah dželešanuhu, sveznajući i mudri, iz svoje mudrosti, evo kada govorimo o postepenom objavljivanju Kur'ana, kaže: a mi ga objavljujemo ajet po ajet. Zašto? Da bismo tvoje srce učvrstili. Upravo nakon ove sure El Furqan dolazi nam sura Eš-Šuara, sura koja donosi kazivanja o Božijim poslanicima i njihovim narodima koji su bili prije Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Sve 3 ove sure su objavljivane Muhammedu alaihi salam u jednom izuzetno teškom periodu njegovog života i periodu u kojem on poziva Mekelije, dakle živi u Mekki. Čitali smo sire Božijeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam i znamo kroz šta je sve Resulullah alaihi salam prolazio u Mekki. Različite torture, zlostavljanja, uvrede.
Allah dželešanuhu jeli u suri Eš-Šuara, pjesnici, donosi kazivanja o Musa'u alejhi selam, o Nuhu alejhi selam, o Hudu, o Salihu i drugim Božjim poslanicima koji su prolazili iste ove situacije kroz koje je prolazio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Govori uzvišeni Gospodar svome poslaniku: pouzdaj se u Allaha, kao što su se pouzdali i ovi prije poslanici i koji su imali sretan završetak. I ti ćeš imati sretan završetak. Braćo i sestre, Kur'an nije objavljen samo Muhammedu alejhi selam. Muhammed alejhi selam ga je dostavio i tebi i meni. To što je Muhammedu alejhi selam Kur'an učvršćivao srce i smirivao srce, treba da proizvede isto i kod tebe i kod mene. Zato nemojmo sebi dozvoliti da nam samo Kur'an bude da proučimo hatmu u Ramazanu, da proučimo određene sure. Čitajmo kuranske poruke, uzimajmo iz njih pouke, jer one su tu da smiraj donesu tvom i mom srcu. Zato kad čitaš Kur'an polahko, dakle ajet po ajet, upijaj kuranske poruke kao što je i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem upijao i na taj način svom srcu i svojoj duši razgali. Allah dželešanuhu u suri Eš-Šuara poručuje svom poslaniku: pouzdaj se u silnoga i milostivog, koji te vidi kad ustaneš da sa ostalima molitvu obaviš, jer on doista sve čuje i sve zna. Ova poruka upućena poslaniku alejhi selam divna je poruka svakom vjerniku i vjernici, gdje Allah dželešanuhu nam poručuje da je on tu, da je uz nas, da motri na nas, da nas čuje i da nas ne prepušta drugima niti samima sebi. Naš Gospodar, milostivi, samilosni, je uz nas. On vodi računa i vodi brigu o nama, kao što je vodio računa i brigu o svim prethodnim poslanicima i o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Tako je i sa tobom i sa mnom, brate i sestro. To što smo nekada u iskušenjima, bili su i poslanici, ne znači da nas je Allah napustio. I zapamtimo, i neka osnovna, glavna poruka ovog 19. džuza upravo bude to, da ono što nas zadesi od musibeta nisu Allahove dželešanuhu kazne, jer Allah dželešanuhu dobre svoje robove ne kažnjava. To su testovi, to su iskušenja koja kada položimo, kada kroz njih prođemo, kao što su ih prolazili poslanici, donose nam Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo. Donose nam Allahovu dželešanuhu blizinu. Molimo Allaha dželešanuhu da nas učini od njemu bliskih. Molimo Allaha dželešanuhu da nas ne prepusti nama samima nikoliko za treptaj oka. Molimo Allaha dželešanuhu da bude zadovoljan nama, a mi zadovoljni njime. Amin.